Zdravstveni sistem u zemlji godinama kuburi sa nedostatkom ljekara, pa taj problem nije zaobišao ni dom zdravlja u Bijelom polju. U čekaonicama je uglavnom puno, ali pacijenti kažu da dobijaju neophodnu zdravstvenu zaštitu. Ima gužva, ali kad dođem, završim. Koliko dugo čekate? Pa možda, šta ja znam, možda jedno do sat vremena otprilike. Kad je zamena, od 11 časova se dolazi, onda ima malo gužve, ali to je neznatno, moramo svi sačekati. Kome je izabrani doktor? Ne znam sad trenutno ništa, ni nemam. Zašto nema? A zašto ne znate? Pa što ja znam, dođeš, nije tu, idite tamo, idite vamo i onda ja idem gdje mogu za novac. Da bi sve funkcionisalo kako treba, izabrani doktori rade više nego što bi trebalo. Kolege, pa sigurno većina njih na dnevnom nivou pregleda preko 100 pacijenata u toku svoje smene. Ne bi trebalo bude tako, ali nažalost naša realnost. I sindikata doktora medicine smatraju da ljekari osim primarnog posla, a to je liječenje, dosta vremena provode baveći se administracijom. Postoji određeni broj pacijenata koji ne dolaze kod ljekara nego su unaprijed zakazani za prepisivanje terapije. Tako da moramo sagledati koji je broj pregleda, koji je broj prepisivanja terapije. U svakom slučaju to ide na jednog ljekara i ljekar ne može da kvalitetno, znači po našim standardima u jednoj smjeni ljekar bi trebao da primi najviše od 16 do 24 pacijenta. Iako bi ovoj zdravstvenoj ustanovi trebalo da radi 20 izabranih doktora, u Domu zdravlja Bijelo polje trenutno je na raspolaganju 13 koji rade i za ljekare koji su odsutni. Određen broj naših ljekara na bolovanjima, a određen broj ljekara je otišao na specijalizacije i prosto sad se stvorila takva jedna situacija. No, mi imamo ljekare, ali prosto nisu aktivni u procesu rada. Do preopterećenosti izabranih doktora dolazi uslijed nerealne procjene o potrebnom broju doktora. Mi nemamo egzaktne podatke koliko nam fali ljekara i da to bude tačan broj u ovom trenutku. Zašto? Zato što mi imamo zastarele podatke koji su podaci od 2001. godine i od tada nemamo podatke koliko određeni dom zdravlja, koliko im je potreban broj ljekara. A da bi nadomjestili nedostatak u domu zdravlja, kako ističe Varagić, raspisali su konkurs za dva izabrana doktora. Dodaje i da intenzivno pregovaraju i sa studentima završnih godina medicinskih fakulteta, a dobrodošli su i oni iz susjednih država u kojima su plate niže u odnosu na Crnu Goru. Posebno ovako geografski bliske opštine koje su negde, da kažem, Bijelom polju, gde mislim da Bijelo polje ima dobru poziciju u tom smislu, i na tom polju mi radimo i pregovaramo i razgovaramo sa našim kolegama u susjedstvu. Da bi stimulisali ljude koji upisuju medicinu da se specijalizuju u porodičnoj medicini i da ostanu na sjeveru, potrebno je uraditi mnogo više, poručuju i sindikata doktora medicine. Kad pomisli da će sutra da bude ljekar, svi razmišljaju o tome kako će da bude uspješan kardiolog, kako će da bude uspješan internista, kako će da bude uspješan hirurg, ortoped, neurohirurg, niko ne razmišlja o primarnoj medicini. Tako da primarna medicina uvijek bude, da kažem, žrtva ovih sekundarnih specijalista. Cimbaljević dodaje da su našem zdravstvenom sistemu neophodni ljekari koji će da se bave prevencijom, odnosno da je potrebno jačanje primarne zdravstvene zaštite, što bi posljedično rasteretilo sekundarni i tercijalni nivo u zdravstvu.